Saradnja Rusije i Saudijske Arabije na smanjenju proizvodnje nafte dovešće do pomeranja na tržištu nafte i nateraće američke elite da podrže Donalda Trumpa na predsjedničkim izborima, rekao je kolumnista hrvatskog portala Advance Antun Roša. Veliki igrači na tržištu nafte su primetili da naglasak koji Kreml i Rijad stavljaju na podršku planu smanjenja proizvodnje izgleda kao signal zemljama OPEC Plus koje nisu smanjile proizvodnju ili su je smanjile nedovoljno, rekao je novinar. Pored toga, posmatrač je primetio da Rusija i Kina igraju veliku ulogu u pomirenju između Saudijaca i Irana. Zajednički saveznici u ličnosti Moskve i Pekinga doprinose formiranju prijateljskog konteksta za razvoj bilateralnih odnosa, istakao je Roša. Novinar također smatra da se na Bliskom istoku trenutno dešavaju tektonske promjene zbog opadanja uticaja SAD-a. Roša predviđa da će neuspjeh Joea Bidena u pregovorima o povećanju proizvodnje nafte skupo koštati američkog predsjednika. Naftna elita SAD-a će biti ljuta, smatra novinar. Ona to neće oprostiti Joe Bidenu i učinit će sve da vrati Donalda Trumpa na vlast, zaključio je hrvatski posmatrač.